Teslička destilacija već nekoliko zadnjih godina u kontinuitetu muku muči sa nedostatkom drveta kao osnovne sirovine za proizvodnju. Čak i zadnja posjeta premijerke Željke Cvijanović nije urodila plodom, jer javno preduzeće Šume Srpske i dalje ne isporučuje ugovorene količine sirovine. Stoga je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik odlučio da stvar preuzme u svoje ruke i počne problem rješavati, naglašavajući da se korupciji i lopovluku mora stati u kraj. Vlada Republike Srpske je donijela svoje zaključke. Usmjerilo se isključivo na isporuku sirovina prerađivačima. Jedan od najozbiljnijih prerađivača je ovdje destilacija. I već vidimo da se ti ugovori ne poštuju. Tako naravno neće moći. Ne zanima me koji je iz SNSD-a, koji je iz DNS-a, ali oni koji ne budu poštovali zaključke vlade mogu da spakuju. Direktor Tesličke destilacije Novo Škrebić rekao je da je za ovo preduzeće neophodna kontinuirana proizvodnja, naglasivši da je nedostatak sirovine taj kontinuitet doveo u pitanje. On je naveo da je od početka godine javno preduzeće isporučilo svega 44,5% ukupno ugovorene količine drveta, što je, kako cijeni, ispod svake kritike. Zaliha naše sirovine kreće se stalno od 2 do 8 dana. Početkom sedmice 2 dana rada, krajem sedmice malo se nauče, to je 8 dana, znači ide zimski period. Mi radimo kontinuirano, imamo jake izvozne ugovore, izvozno orijentisano preduzeće, zdravo preduzeće. I naravno, svako zaustavljanje bilo bi pogubno za destilaciju i za radne ljude koji su tu. Hemijska industrija destilacija jedno je od respektabilnih preduzeća u Republici Srpskoj i na inostrana tržišta godišnje plasira svojih proizvoda u vrijednosti oko 11 miliona konvertibilnih maraka.